Na primjer, u mlade odbojkašice iz Pirota Mile Đorđević najbolje se vidi da su talenat, vredan rad i istrajnost u sportu isplate. Mila je već nekoliko godina u Beogradskoj Crvenoj zvezdi. Strpljivo je čekala svoju šansu i sada je prvi tehničar ekipe koji je trenutno lider naše Super lige. Konačno je došlo i to da ja krenem da igram sve i jako sam zadovoljna. Evo, mi smo prve na tabeli, igramo finale kupa u martu i baš sam zadovoljna kako je protekla ova sezona do sada. Nadam se da će tako i biti do kraja. Zvezda u petak pobedila u Subotici. Na čelu je tabele. Trener Vladisavljev ima mladu ekipu. Za sada igraju sa mnogo oscilacija. Nekoliko mečeva su dobile u tie-breaku. Ja mislim da smo ekipa koja imala najveći broj setova odigranih u ligi. Naravno, Vladisavljev se nervira, ali šta je tu je? U međuvremenu je Tijana Malešević otišla u Italiju, ali je tu od iskusnijih Sanja Malagurski. Zvezda je u krugu favorita za osvajanje duple krune. Mi svi jedno čekamo da odigramo to finale kupa. Nadam se da ćemo se revanširati u ekipi iz Lajkovci, da ćemo ove godine mi odneti pehar na Marakanu. A titula? I titula, ali polako, ima još puno utakmica do titule. Finale kupa je 10. marta u Lajkovcu. S nestrpljenjem ćemo čekati i taj susret i finale play-offa, jer se nadamo da će posle mnogo godina i košarkašice Katarine Manić, Pirot u Mili Đorđević konačno dobiti novu sportistkinju sa titulama u nekom od ekipnih sportova.